želim da obavestim da sam u ime gradske toplane juče u prostorijama Ministarstva rudarstva i energetike u Beogradu potpisao ugovor sa odabranim dobavljačem za opremu. Oprema, to su toplotne postanice. Ugovor je potpisan juče i mogu da kažem da firma sa firmom, to je konzorcijum Phoenix iz Niša i Hertz iz Austrije, to je konzorcijum koji se obavezuje da isporuči nama 29 automatskih toplotnih postanica u okviru programa KFE4. Znači, sredstva su rezervisana iz tog programa i ukupna vrednost ovog ugovora za opremu koju treba da kupimo je 233.000 eura. Sama isporuka treba da krene od maja meseca kako bismo mi mogli da tokom letnjeg perioda, tamo do početak naredne grejne sezone, do 1. oktobra, ugradimo te postanice i da sa time kompletiramo i zaokružimo taj program KFE4. Moram da se povežem na prethodno potpisani ugovor koji je bio u decembru mesecu. Tada smo sa firmom Štrabak potpisali ugovor o izgradnji toplovoda i to je neophodan i preduslov da se urade toplovodi da bi mogle ove postanice da se montiraju u zgradama koje imaju, znači, koji su u sistemu daljinskog grejanja. I to je nešto što, znači, omogućava gradskoj toplani Pirot da zaokruži iz programa KFE3 i KFE4 tehnički da se zaokruži ta cjelina i da imamo, znači, sigurno i kvalitetno grejanje i prelazak kompletan na tarifni sistem, što je jedan od zahteva i Ministarstva rudarstva i energetike, samog KFE-a i samog zakona o energetici. Samo da napomenem da je neophodno da sada, nakon ovog potpisanog ugovora, da mi pokrenemo, sad su se stekli uslovi, da pokrenemo javnu nabavku za radove, jer ovde se radi samo o kupovini opreme. Znači, javnu nabavku za radove, da bi se ta oprema, odnosno te toplotne postanice, montirale i da se, nadamo se, pred početak grejne sezone praktično puste u probni rad. Što se tiče samih sredstava, znači, mi imamo, ta sredstva su u okviru programa KFE4, ta sredstva su, znači, obezbeljena i, znači, ne postoje finansijski problemi kod te kupovine, jer jednostavno to je već definisano samim ulaskom u program KFE4. Znači, to je suština tog potpisanog ugovora i da kažem da su još 17 toplana potpisale ugovor za nabavku postanica, da je tenderska procedura išla pri Ministarstvu rudarstva i energetike i sada kada su se stekli uslovi, znači, mi smo pristupili potpisivanju ovog ugovora. To je ono što je osnovno što želim da kažem, šta smo potpisali juče, kakav ugovor i na šta se odnosi. I da pojasnim da one, znači, su najsavremenije generacije na bazi kretanja spoljnih temperatura, one automatski zadaju parametre u samoj postanici, što je u stvari preduslov da bi mogli da imamo primjenu tarifnog sistema i da se postigne krajnji cilj, da se postigne puna energetska efikasnost na bazi rada tih toplotnih postanica. I da još jednom da ponovim da je preduslov da uradimo toplovode, da bi se onda ugradili postanice, ali, kažem, to je u decembru potpisan taj ugovor. I ako me pitate oko rokova eventualno, da kažem da sada je na potezu firma Štrabat koja treba da radi toplovode, iz decembra ugovor koji je potpisan, i ova oprema koja sada treba da nas isporuči u maju mesecu i nadalje, tek nakon izgradnje toplovoda može da se montira. Dalje mi moramo javnu nabavku da raspišemo za izvođača radova za montiranje tih toplotnih postanica, tako da sve to kada se pogleda je sinhronizovano i nema vremena za nekakve odlaganja, ali po planu mislimo da ćemo do 1. oktobra da to završimo, znači taman pred početak naredne grejne sezone.